Poštovani gledalci, dobar dan, pratite vesti televizije Jasenica za utorak 25. avgust. Moje ime je Jelena Bogdanović. Od početka epidemije u Srbiji registrovano je ukupno 30.714 slučajeva zaraze koronavirusom, a testirano je ukupno 876.929 osoba. COVID-19 odneo je 701 život. Iako je dnevni broj novih slučajeva koronavirusa u Srbiji pao značajno ispod 100, nakon što je juče na osnovu 7.261 testiranog uzorka pozitivno bilo 57 osoba, lekari i dalje pozivaju na oprez. Prema podacima Zavoda za javno zdravlje iz Požareca od 24. augusta, na teritoriji Podunavskog okruga potvrđeno ukupno 1155 slučajeva pozitivnih na COVID-19, odnosno 5 novozaraženih u odnosu na prethodni izveštaj. Od početka epidemije najviše zaraženih je na teritoriji Smedereva, ukupno 635, odnosno 4 novo potvrđena. U Smederevskoj Palanci ukupan broj potvrđenih slučajeva je 343, što znači da nema novih registrovanih od početka preseka stanja. U Velikoj Plani ukupan broj pozitivnih je 177, to jest jedan novo oboleli. U Podunavskom okrugu ukupno je uzorkovano 8.535 testova. Prijemni ispit za upis u prvi razred u osnovnoj muzičkoj školi Božidar Trudić bit će održan u četvrtak 27. augusta od 9 do 11 časova u prostorijama ove obrazovne ustanove. Prijeve se mogu podneti sekretarijatu muzičke škole ili putem sajta ms.trudic.edu.rs. Pripreme za prijemni ispit se organizuju 24., 25. i 26. augusta, takođe u periodu od 9 do 11 časova. Slobodnih mesta u Smederevskoj Palanci ima za flautu, i to 10 učenika, 5 za klarinet, odnosno saksofon, 3 za harmoniku, 5 za klavir i 1 učenik za gitaru. Institut za transfuziju krvi i Planinski crveni krst u sredu 26. avgusta organizuju akciju dobrovoljnog davanja krvi. Akcija će biti realizovana u bioskopu Centra za kulturu Masoka od 9 do 14 časova. Streljačka družina Jasenice i Smederevske Palanke organizuje otvoreno prvenstvo Palanke u streljaštvu u kategoriji pioniri i pionirke pojedinačno. Takmičenje će se održati u 3 meča 6., 13. i 20. septembra sa početkom u 10 časova. Prijave se obavljaju do 3. septembra do 17. časova. Vreme. U Palanci i Šumadiji do kraja dana oblačno, povremeno sa kišom. Najviša dnevna temperatura 24 stepena. Poštovani gledalci, pratili ste vesti televizije Jasenica. Doviđenja.